Početkom ove godine preduzeće Standard iz Prnjavora sprovelo je reorganizaciju na taj način da su restrukturisali odjeljenja te su tako proširili menadžment i formirali izvršni odbor koji ima 5 članova. Izvoz preduzeća u 2016. godini bio je 29 miliona, dok su prethodne godine ostvarili manji rast kada je izvoz iznosio 30 miliona maraka. Za ovu godinu imamo plan da izvezemo nekih 37 miliona konvertibilnih maraka, što je u procentima nekih 25% rasta. Trenutno smo na dobrom putu da taj plan i ostvarimo, jer smo mjesečne planove prodaje uspješno realizovali. Prethodna godina je rekordna godina kada je u pitanju proizvodnja. Standard je proizveo 750.000 jedinica, što finansijski znači ukupno 30 miliona maraka, ističu iz proizvodnog sektora ovog preduzeća. Plan za ovu godinu jeste da rastemo, znači u prosjeku nekih 25% u odnosu na prošlu godinu, i ako sve bude u redu, mislim da ćemo taj plan i ispuniti. Od 2004. godine, kada je Dacomet kupio većinu Standarda, uloženo je 18,5 miliona maraka. Prilikom skupštine akcionara dolazilo je do diskusija zašto Standard i pored profitabilnosti ne isplaćuje dividende. Kao reakciju na te diskusije, mi smo se kao Dacomet odlučili da kupimo većinu, odnosno preostalu, mi smo već imali većinu da kupimo preostali deo akcija, što smo i učinili, i sad ovih dana bi trebalo da se registruju posljednjih 0,8, čini mi se, posto. Tako da za par dana će Dacomet biti 100% vlasnik Standarda. Zahvaljujući besprijekornom kvalitetu i uspješnom dizajnu, plasiranju proizvoda kako na domaćem, tako i na stranom tržištu, saradnjom sa švedskom firmom IKEA, brojem zaposlenih, preduzeće Standard opravdano je dobilo priznanje za najznačajnijeg investitora u Bosni i Hercegovini, koji dodjeljuje Agencija za unapređenje stranih investicija u BiH. Ovo značajno priznanje uručio je Drago Vučić, regionalni predstavnik FIPA u Banja Luci. 10% rasti na godišnjem nivou je nešto što, ja mislim, da veoma malo kompanija u Bosni i Hercegovini može sebi pripisati kao rezultat. Ovo što sam malo prije čuo od jednog od izvršnih direktora, da je Standard dobio ulogu razvojne agencije, razvojne kompanije u sastavu jednog tako renomiranog dobavljača kao što je IKEA, mislim da samo po sebi govori o značaju kompanije. U kompaniji su do sada sprovedena 3 investiciona ciklusa u opremu, objekte i obuku radnika, a otpočeo je i 4. investicioni ciklus. Kompanija je koncem 2017. godine zapošljavala ukupno 387 radnika, dok je danas ovaj broj povećan na preko 400 zaposlenih.